vikendu za nama na programu su bili susreti 27. kola prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine. U veoma zanimljivom i otvorenom susjetu snagi su na Jušiku u nedelju odmjerili radnički i travnik, a domaći su na kraju slavili s dvana prema jedan. Na samom početku dobra prilika za radnički kada Salović izlazi sam na Nurkovića, ali gostujući goma sjajno brani. Nakon toga igralo se najviše na sredini terena, te nije bilo pravi šansi. U 41. minuti nakon Sovo prodora Jusubašić ne uspjeva matirati Šabića, ali na druge strani Salović Vuković, Nurkovića za slavje domaći navijača od 1 na 0. Ovim se rezultatom otišlo na odbor da bi drugo polovreme s jednim šutem otvorio Kuduzović, zatim Zukić izlazi sam na gomana Radničkog Šabića, ali ostaje 1 na 0. Travnik je nakon toga sve karte bacio u napad što im se vratilo u 71. minuti kada Nuhić ubacuje s kornera, a Čivić glavo Matira Šabića. U 78. rezervista Kasmović samo što je ušao u igru, Matilja je Nurkovića za novo vostvo domaćeg tima. Do kraja se rezultat nije mijenjao te radnički upisao tri boda koji ga ipak ostavljaju u borbi za opstanak, mada će to biti veoma teško ostvarivo. U 27. kogu prve nogometne Lige Federacije Bosne i Hercegovine su postignuti sljedeći rezultati. Brastvo Jedinstvo 2-0, Velež Bosna 2-0, Oraš je Bosna Visoko 2-1, Rudar Kakan Gošk 1-3, Budućnost Zvijezda 3-1, Novi Travnik Čapljina 1-2, Radnički Travnik 2-1 i Goražde Sloga Simin Han 0-0. Nakon 27 kola tabela izgleda ova. Polako Goške prvi 49, sredi Bosna Visoko 48, a treća svoga Simin Han 45 bodova. Po 43 imaju Rudar iz Kakna i Oraše, šesti je Travni 42, sedmo Brasto 39 koliko ima, osmi Belež i deveta zvijezda. Deseta je Čapina sa 37, koliko ima 11. Goražde, 12. Jedinstvo 35, 13. Budućnost 34, 14. Radnički 33, 15. je Bosna Sejma 29, dok je posljednji Novi Travnik sa 9 osvojenih bodova.